Ovi podsticaji su dio MEG projekta pod nazivom Dodjela podsticaja za zapošljavanje kroz jačanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća, a oko 18.340 maraka dobilo je preduzeće u vlasništvu Drage Mandića koje proizvodi plastičnu galanteriju. Sad trenutno imamo 20 radnika, a uz ovaj projekat koji smo sad dobili od opštine ovu subvenciju, zapošljavam jednog, a ako bude bilo prostora, vjerovatno i više radnika, a sad za sad samo jednog. I koliko znači ovo podrška? Pa znači mnogo, jer učestvuje u sufinansiranju nečeg, nekog projekta koji meni donosi proširenje proizvoda, daje mi mogućnost da izađem na neka druga tržišta, osim kod ovih koji sad radim i tako. Znači mnogo. Gradonačelnik Prijedora Milinko Đaković je podsjetio da MEG projekat ima dvije komponente. U sastavu MEG projekta imamo dvije komponente. Jedna je izgradnja vodovodne kanalizacione infrastrukture, a pored toga imamo i komponentu projekta gdje kroz MEG projekat se pomaže razvoj malih i srednjih preduzeća u cilju daljeg razvoja proizvodnje i nabavku mašina, opreme i alata. U ovom prvom dijelu projekta smo radili kanalizacione mreže na području Čirkinpolja, Orlovače i u tom dijelu naselja i planiramo iduće godine raditi vodovodnu mrežu nastavak ulice Ive Andrića i zamjenu vodovoda, vodovodnih cijevi u naselju Čirkinpolje. A u ovoj komponenti vezano za podsticaje, zapošljavanje i razvoj privrednih aktivnosti smo prošle godine sufinansirali sa UNDP-em, odnosno MEG projektom, 5 projekata u preduzećima u gradu Prijedoru, a ove godine ćemo zajednički sufinansirati nabavku opreme, alata i mašina za 8 preduzeća u gradu Prijedoru. U MEG projektu učestvuje 18 opština. Ukupna vrijednost projekta je 160.000 švajcarskih franaka. Prijedor ove godine proglašen za najbolji i ostvarili su bonus.